Evanđelje predstavlja blagu vest, vest crkve o živome Bogu, o njegovom stradanju i vaskrsenju. U prvo vreme, u vreme gonjenja crkve, bio je običaj da se knjige konfiskuju, da se spaljuju i tako je trajalo sve do Dioklecijanovih progona, odnosno do završetka njegovih progona. Hrišćani su ovu knjigu jako dobro čuvali zajedno sa svetim sasudima i bogoslužbenim utvarima i do kraja gonjenja bio je običaj da se hrišćani, skupljajući se na svetu liturgiju, pevaju bogoslužbene psalme iščekujući svetu božanstvenu liturgiju i čitanje reči Svetoga Evanđelja. Slava Hriste voznese milju tvoje. Sveštenici su dolazili noseći knjigu Evanđelja i svete sudove, sasude. Ulazili su u crkvu noseći knjigu Evanđelja u sam centar građevine. Zatim je posle čitanja evanđeljske poruke celom skupu, knjiga Evanđelja odnošena do oltara. Iz te prakse proizašla su dva dela liturgije. Antifoni, naizmenično pevanje refrena koji se odnose na stihove iz psalama, i mali vhod, ulazak, hod. Kada su progonstva okončana, hrišćani su već mogli da drže knjigu Evanđelja u crkvi. Sve do nedavno praksa je bila da Evanđelja budu u sredini crkve na početku liturgije i da se odatle prenesu u svetilište u toku malog vhoda, da bi se sa tog mesta čitalo pred oltarom. Po donošenju u središte skupa, knjiga života biva odneta u svetilište, gde bi kroz Evanđelje Isusa Hrista ceo skup ušao u carstvo da saučestvuje u Evharistiji. Posle molitava i veličanja dolazi mali vhod. Vhod je crkvenoslovenska reč za ulazak. U opštem kretanju službe Božije verni čine odlučujući korak napred. Sabrani na zemlji kao ljudska zajednica, približavaju se Božijem prestolu. Uvode se u neizrecivo Božije prisustvo. Mali vhod je tako nazvan da bi se razlikovao od velikog vhoda, u kome se nešto kasnije tokom liturgije u svetilište unose evharistijski darovi, pripremljeni hleb i vino.
malom vhodu davana su brojna simbolička objašnjenja. Na primjer, pojavljivanje sveštenika i đakona iz svetilišta sa evanđeljem, ulazak u telo crkve i njihov konačni povratak sa njim u svetilište povezivano je sa pojavljivanjem Isusa Hrista na zemlji. On je došao sa neba, nebo simboliše svetilište, u svet, to jest među narod, u brod crkve. Pošto ispuni svoju zemaljsku misiju, nagovešteno stradanje i vaskrsenje, ponovo se vraća, vaznosi ka Ocu. Ipak, u centru svih ovih objašnjenja stoji pre svega istorijski povod, donošenje evanđelja i darova koje nose sveštenici i zajednički ulazak svih u crkvu. Posle otpevanih molitava, jektenija i antifona, sveštenici su bili van svetilišta. U ovom delu liturgije ulazili su u svetilište sa knjigom evanđelja, do oltara, do Hristovog trona u njegovom carstvu. Sveštenik i đakon, dok stoje pred carskim dverima, stoje na samom pragu carstva. Ono što se događa u ovim ponavljanim etapama božanstvene liturgije nije samo simboličan, već stvaran događaj. Tako dok sveštenik napreduje kroz carske dveri u svetilište, on predvodi narod preko praga carstva, koračajući doslovno iz ovog sveta u sledeći. S obzirom na to da je cela božanstvena liturgija napredovanje, uspon, onda će i sveštenstvo i sav narod biti uzdignuti iz običnog sveta u dimenziju carstva Božijeg. U našem današnjem obredu ovo mističko značenje vhoda u nekoliko je sakriveno, zato što sveštenik već stoji ispred oltara. Vhod je samo kružni hod iz oltara natrag u oltar. Mali vhod je ipak sačuvao svoj čisti oblik u arhijerejskoj liturgiji, liturgiji koju vrši episkop, vladika, gde je episkop, koji je sve do tog trenutka stajao u središtu sabranja, prvi put pristupa oltaru. Radi se o izvornom obredu koji znači upravo kretanje unapred i na gore. Cela liturgija je pokret, litija crkve koja sledi vaznesenje Hristovo. U svome vaznesenju ka svome Ocu, Hristos nas vodi sa sobom. On ulazi u nebesku svetinju, a mi ulazimo sa njim. Stajemo pred slavu Gospodnjeg prestola. Istina, ulaze samo sveštenici. To je zbog toga što je sveštenoslužitelj glava sabranog tela. U stvari i čitavo sabranje vernih duhovno ulazi sa njim i preko njega sada stoji pred oltarom.